Pokret obnove Kraljevine Srbije izlazi na buduće republičke izbore, bilo da su oni vanredni u junu ove godine ili redovni u martu 2020. godine, navodi se u saopštenju. Napominju da su za POKS svaki izbori šansa i korak više ka obnovi Kraljevine Srbije. Ističu da se vlast bira jedino na fer i demokratskim izborima i pozivaju sve stranke iz vlasti i opozicije da učestvuju na izborima i udružuju se isključivo na programskim osnovama.